Najnoviji pozivi programa Swiss Pro odnose se na projekte podrške ublažavanja posledica pandemije i to u oblasti socijalnog uključivanja. Lokalne samouprave samostalno ili u partnerstvu sa centrima za socijalni rad mogu da konkurišu projektima za sprovođenje usluga socijalne zaštite. Onih koje su usmerene na ciljne grupe gde je lokalna zajednica procenila da su imale najveći uticaj ove krizne situacije u poslednjih, evo već skoro godinu dana. U tom smislu izdvojili smo da prioritet budu one lokalne samouprave iz manje razvijenih grupa. Biće finansirano do 20 projekata. Za ove namene izdvojeno je 312.000 evra. Ovim pozivom obuhvaćene su i sve četiri lokalne samouprave u okrugu. U sklopu drugog poziva projekti se odnose na aktivnosti usmerene na meštane podstandardnih romskih naselja. Cilj je da se omoguće dugoročniji efekti, kaže Ivanovićeva. To može da bude i podrška u obrazovanju za romsku decu i omladinu, uključujući i ono što je potrebno za učenje na daljinu, ali naravno sa akcentom na mentorsku podršku. Nešto što bi bilo zatim vezano za bolju dostupnost zdravstvenim uslugama i sanitarnim uslovima, zatim obučavanje mladih do 30 godina koje bi im omogućilo bolji ulazak na tržište rada, nešto što bi im pomoglo za bolje regenerisanje već postojećih poslova, a naročito pažnju smo obratili na ona zanimanja koja su najčešća u ovakvim naseljima, a to su muzičari, zatim prodavci na pijacama i sakupljači sekundarnih sirovina. Na osnovu prethodnog mapiranja, ovakva naselja u okrugu imaju Pirot i Bela Palanka. Projekte mogu prijaviti lokalne samouprave u partnerstvu sa organizacijama civilnog društva, koje i samostalno mogu da prijave projekte. Biće finansirano 10 projekata za koje su izdvojene 123.000 evra. Oba javna poziva otvorena su do 26. februara.